Mislim da je ključna potreba zapravo organiziranje učenja jezika. To je dakle ključ svake uspješne integracije. Dakle, učenje jezika je osnovno što bi bilo dakle nužno za svaku uspješnu integraciju. Kad dobijemo rješenje o stambenom zbrinjavanju, prvo vidimo o kojoj se obitelji radi, koliko je broj članova, sukladno tome im napravimo odgovarajući smještaj, da li je to recimo ovaj konkretno stan je za samca. Znači, on je kompletno opremljen potrebnim namještajem i opremom kućanskim aparatima koji je financiranje sredstava AMIF-a u suradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i onda taj rok je od 2 godine kada oni imaju pravo na stambeno zbrinjavanje, ne plaćaju nikakav najam i sve, a imaju dovoljno prostora i vremena da se integriraju u hrvatsko društvo. Crveni križ, Gradski ustav Crvenog križa Sisak pruža podršku osobama pod međunarodnom zaštitom na način da im omogućavamo, dakle, nadomještavamo sve neke njihove dnevne potrebe ili nekakve potrebe za pronalaskom posla, liječnika, asistencije na svim razinama, psihosocijalnu podršku.